sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Krizni štab za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19 najoštrije osuđuje kršenje epidemioloških mera koje je uočeno u pojedinim jedinicama lokalne samouprave tokom prethodnog vikenda. Na vanrednoj sednici kriznog štaba koja je održana danas, zatražen je povećan inspekcijski nadzor s obzirom na to da je u ovom trenutku, neposredno pre početak školske godine, kršenje mera potpuno nedopustivo. Krizni štab uputio je pismo svim gradonačelnicima i predsjednicima opština u kojima ih podsjeća da su dužni da obezbede poštovanje svih epidemioloških mera na svojoj teritoriji, bez izuzetaka i da bilo kakvog tolerisanja nepoštovanja mera neće biti. Ukoliko uoče makar i minimalno nepoštovanje preventivnih mera, nadležni organi su u obavezi da postupaju u skladu sa zakonom i takvo ponašanje sankcionišu. Ovo se pogotovo odnosi na organizatore različitih događaja širom Srbije, čija je obaveza da obezbede sve uslove kako zdravlje građana ne bi bilo ugroženo.